Povodom Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, koji se u svetu obeležava 14. novembra, u sali Crvenog krsta u Šidu održan je bazar zdravlja. Prema rečima lekara, u šidskoj opštini je oko 1000 lica na insulinu sa tendencijom povećanja broja. Bazar zdravlja, na kojem je građanima meren nivo šećera u krvi i krvni pritisak, održan je sa ciljem prevencije i upoznavanja stanovništva sa ovom bolešću. Bazar zdravlja je značajan zbog rane detekcije i samim tim dijagnostike ili ranog početka lečenja šećerne bolesti. Trenutno u našoj opštini imamo oko 3000 obolelih i imamo stalnu tendenciju kao porast obolelih, što znači na mjesečnom nivou čak do 100 obolelih sugrađana. Kod obolelih prevencija je na sprečavanju ranih komplikacija, znači uzimanje redovne terapije, bitan je kvalitet života. Tokom pregleda koji su obavljeni bez zdravstvene knjižice, lekari su građanima podelili brošure i dali korisne savete o ovoj hroničnoj bolesti. Bazar zdravlja u Šidu organizovalo je Društvo za borbu protiv dijabetesa opštine Šid u saradnji sa Domom zdravlja i Crvenim krstom Šid.